vreme specijalnih mera uvedenih zbog pojave virusa COVID, jasnije je nego ikada da je umetnicima neophodno da sarađuju, da razmenjuju svoju umetnost. Vancouverski interkulturalni orkestar VICO je muzičko mesto okupljenja svih kulturnih zajednica u Kanadi. To je orkestar posvećen izvođenju nove interkulturalne muzike za široki auditorijum, a ujedno je i jedini postojeći ansambl ove vrste u Kanadi. 15. oktobra u 19 časova podelit ćemo sa vama premijere dela pisanih specijalno za naš ansambl. Ports of Call Sida Robinovića i Huma Farshida Samandarija.